Došlo je još jedan moj video. Danas i u sljedećih 2 videa ćete vidjeti sve 3 podmornice u igrici War Tycoon na Robloxu. Naravno, pokazat ću vam sve podmornice osim 4. podmornice koja vam košta 2000 Robuxa. Idemo krenuti. Odmah ćemo si mi uzeti bazu neku. Da krenemo. Znači sada smo tu unutra. Idemo direktno do podmornica. Znači za to prvo trebamo doći van. I sada dok smo vani, tu okolo i tu gdje piše Naval, ako ste Rebirth 9, tu samo možete otvoriti vrata i vidite, tu ste već kod podmornica. Tu naravno dok sada idemo po shop, vidite tu dolje Typhoon Clays kak piše. To vam košta 2000 Robuxa. Tu vam isto piše, sada kliknemo na to, vidite. Košta 2499 Robuxi. Naravno mi tu podmornicu nemo prikazali, znači prvo podmornicu koju mu danas prikazali zove se Losos Class. Tako vam sada podmornica izgleda. Evo ga, ovo vam je sada podmornica. Idemo sad malo van baze da vidite. Malo sporimo. Evo ga. Tako vam podmornica Losos Class izgleda ispod vode isto. Znači na laptopu ili na kompjuteru i na PC-u, na čem god igrate. Ako hoćete ići dolje, samo trebate držati Q. Ako hoćete gore s podmornicom E. A tu sa strane vidite strelice. Sada idemo dolje. I sada opet gore. Znači sada tu imamo za nazad, za naprijed, da idemo. Ako tu sad desni gumb kliknemo, ima sonar. Ako je sad na primjer neka druga podmornica u igri i negdje je taj sonar, bu vam tu podmornicu vidjeli svaki put dok čujete taj ping, onda bu vam oko podmornice bijele crta bila. Sada imamo tu torpedose koje ako je ispred vas neki drugi brod, to vam direktno tamo ide. Imamo to dosta i imamo i ovih 4 wire guided raketa. To vam sad vidite crvena točka. To vam znači da ne ničega drugoga, vozila, tenka, vozila, svega živoga, nema ničega. Ako vam je zeleno, onda znači da je negdje nešto i to vam direktno leti na protivničko vozilo. Sada idemo vidjeti unutrašnjost Losos Classa. Znači, ovo nije baš puno prostora, možda možemo, ne. Očito ljudi, vidite, ovo je jedini prostor koji ova podmornica ima, ne remo ništa, jedino što tu možemo je voziti. Ili ako sada idemo exit submarine, sada smo već van podmornice, kako vidite. Ovo vam je vanjski dio podmornice, stvarno fora izgleda. Nema previše detalja, nema previše nečega. Znači ovo vam je prva podmornica koju možete otključati. Košta vam 750.000 novčića u ovoj igrici koje možete dobiti kroz oil drillove, oil ekstraktore ili čega, air cratora, oil barrela. Znači ovo vam je prva podmornica. U sljedećem videu budete vidjeli drugu podmornicu. Nadam se da vam se ovaj video danas vidio. Vidimo se u sljedećem videu. Bok!